22-godišnjini Hadija nastavio stopama svog djeda, koji je iz tvornice otišao u zasluženu penziju. Poput kolege Miralema, ne razmišlja o odlasku iz zemlje. Ima dosta izazova. Hvala Bogu, sve smo ih riješili i nastavljamo tim putem da rješavamo te izazove i sve više posla da primamo. Patriota sam, želim da živim tu, da radim tu, što bi rekli, u svojoj državi, na svom imanju, jel, onaj, nisam imao onaj, neka razmišljanja na napuštanju države. Jer ovdje ima spoje starosti i mladosti, ima dosta mladi inženjera, radnika, koji su od nas daleko bolji na informacionim tehnologijama. TTU Energetik Tuzla nastavlja tradiciju nekadašnjeg giganta TTU Tuzla i ove godine obilježava 90. rođendan. Trenutno broji 165 uposlenika. Podsjetimo, tuzlanski gigant je doživio kraha, stečajni postupak okončan je tako što su Elektroprivreda i Rudnik Banovići kupili tvornicu. Sjećaju se teškog stanja oni stariji uposlenici. Prvi smo ušli ovdje u tvornicu gdje je bilo sve isječeno, sve je pokradeno, sve je i sa velikim naporima menadžmenta i naš radnika uspjeli smo da ovu firmu dovedemo u ovo stanje. Pred novu godinu ispratili smo 15 penzionera. Za tu razliku mi ćemo se truditi da zaposlimo isto barem isto toliko koliko je bilo ovdje u fabrici. Ove godine procjenjujem nekih 15-20% da ćemo imati izvoz. Konkursa za prijeme radnika će biti u narednom periodu, a iz tvornice transportnih uređaja Energetik Tuzla pozivaju sve mlade ljude da dođu i prijave se. Mirela Bektić, BHT1 Tuzla.